U Bužimu je održana centralna svečanost povodom godišnjice 505. Viteške brdske brigade. Ovogodišnja završna manifestacija je počela svečanim prijemom brojnih zvanica i gostiju. Manifestaciji su prisustovali predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović. U svom obraćanju Komšić je kazao da je Bužim pravi primjer kako se cijeni sve ono što su borci 505. Viteške brigade učinili za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Mi moramo, imamo još jedan zadatak da završimo. Pokazali smo da imamo srce da se borimo. Odbranili smo. Sad je pitanje imamo li dovoljno mudrosti i pameti da svojoj djeci i generacijama koje dolaze usadimo taj isti osjećaj. Jer vidite, ne bojim se ja ni dušmana ni neprijatelja ove zemlje. Ne mogu oni nama ništa. Niti su kad mogli, jer da su mogli, ova zemlja ne bi trajala skoro cijeli jedan milenij. Bećirović je istakao da s ponosom pamtimo najbolje sinove naše domovine Bosne i Hercegovine. Kazao je da nam je obaveza prenositi istinu o 505. Viteškoj brdskoj brigadi i njenih 479 boraca koji su dali svoje živote za domovinu. To je trajno svjedočanstvo o nesebičnom i neviđenom herojstvu i požrtvovanju. Moramo učiti i nove generacije da se s poštovanjem sjećaju 505. Viteške brigade. Njena ratna prošlost je historija slave, pobjede i junaštva. Zato će i ostati upisana zlatnim slovima u našoj kolektivnoj memoriji. Završnoj svečanosti je prethodila manifestacija Slobodarski dan i Viteškog grada Bužima 2023, koja se već 28 godina obilježava u Bužimu. Iz Viteškog grada Bužima upućene su poruke jedinstva, mira i suživota, ali i poruke o opstanku, suverenitetu i nedjeljivosti države Bosne i Hercegovine. Odlučno, hrabro, časno, junački, viteški, odgovorili ste na sve izazove u odbrani jedine nam domovine naše majke Bosne i Hercegovine. A onda 28 godina za redom čuvate ponos i slavu 505. Čuvate ponos i slavu svakog viteza, a posebno porodica naših poginulih boraca. I zato kao vlada ćemo uvijek biti vaš ponosni prijatelj i partner u ovoj manifestaciji. Ovi naši slobodarski dani su dani ponosa, dani manifestacije kroz koju promovišemo istinske vrijednosti u miru, a to su vrijednosti vjere, kulture, tradicije, kulture sjećanja i nacionalnog ponosa. I ove kao i ranijih godina, Bužim je primjer na koji način treba da se obilježavaju briljantne pobjede Armije Republike Bosne i Hercegovine. 505. Viteška brdska brigada je brigada koja je za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini bila u sastavu 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Osnovana je 15. augusta 1992. godine u Bužimu kao 105. Bužimska krajiška pješadijska brigada, da bi 1. aprila 1993. godine naziv brigade bio promijenjen u 505. brdsku brigadu. Komandant brigade od njenog osnivanja pa do smrti bio je Izet Nanić. Sjedište brigade je tokom cijelog njenog postojanja bilo u Bužimu.